Dobro večer, pratite OBN Info, ja sam Adrijana Kurtiša, ovo su vijesti dana. Španska vlada odlučila zvaničnici u Kataloniji će biti smijenjeni jer su zloupotrijebili vlast i raspisali referendum. Reakcija Zvizdića, HDZ i SNSD odgovorni su za blokiranje zakona o akcizama. Doktori medicine i stomatologije federacije od ponedjeljka u štrajku. Stanovnici Minhena u strahu, napadač hoda ulicom i nožem ranjavao prolaznike. Španski premijer Mariano Rajoy izjavio je danas da će centralna vlada u Madridu smijeniti zvaničnike u Kataloniji jer su zloupotrijebili vlast time što su raspisali referendum o njenoj nezavisnosti. Za Kataloniju će biti raspisani vanredni izbori. Rajoy je zatražio dozvolu za aktiviranje člana 155 ustava, ali uz opasku da ne želi ukidanje autonomije Katalonije, već da se taj član odnosi samo na separatističke katalonske lidere. On je rekao da su separatisti primorali njegovu vladu da u Kataloniji preduzme ustavne mjere bez presedana. Španska vlada održala je danas sjednicu o pokretanju procesa djelomičnog ili potpunog ukidanja autonomije Katalonije primjenom člana 155 ustava, pošto je katalonski vođa Carles Puigdemont u četvrtak saopćio da Katalonija nije proglasila nezavisnost, ali da bi mogla da to zvanično i uradi ako Madrid nastavi sa represijom. Mjere koje vlada namjerava da primjeni u okviru člana 155 španskog ustava iz 1978. godine, koji do sada nikada nije primijenjeno od ponovnog uspostavljanja demokratije u zemlji poslije diktature generala Francisca Franka. Nakon što je predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla da je sva odgovornost u vezi sa izmjenama zakona o akcizama na predsjedavajućem vijeću ministara koji nema podršku predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, danas je reagovao i Denis Zvizdić. Ako Zvizdić smatra da nema podršku u parlamentu Bosne i Hercegovine, neka definiše zakon kakav misli da će dobiti podršku. Ovdje je problem što nema potrebnih 16 ruku u federaciji, istakla je Cvijanović. Ona je navela da Zvizdić nema većinu za izmjene zakona o akcizama koje je utvrdio Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje na osnovu zajedničke inicijative premijera Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine i da sada pokušava da pozove neke druge da mijenjaju zakon. Denis Zvizdić, predsjedavajući vijeća ministara, odlučio je reagovati na konstantne navode Željke Cvijanović, predsjednice vlade, u kojima krizu u tom entitetu pokušava prebaciti na državni nivo. Upornost sa kojom Željka Cvijanović pokušava eskalirajuću krizu u BH entitetu Republika Srpska prebaciti na nivo države Bosne i Hercegovine već prima obrise providnog politikanstva i neargumentovanih pa i zluradih izjava koje ne priliče osobi koja obnaša funkciju predsjednice vlade. Posebno tragikomično djeluju instrukcije i zadaci koje Cvijanović neprimjereno i neselektivno daje vijeću ministara, dok se istovremeno BH entitet Republika Srpska suočava sa institucionalnom krizom i zabrinjavajućim socioekonomskim stanjem, što govori o stvarnim dometima vlade RS-a koju vodi Cvijanović. Što se tiče zakona o akcizama, pokušaj da se odgovornost za njegovo usvajanje prebaci samo na vijeće ministara Bosne i Hercegovine ili selektivno na SDA i Savez za promjene, jeste unaprijed propao pokušaj pravdanja pred domaćom javnošću i predstavnicima međunarodne zajednice, koji već dugo tolerišu brojna iznevjerena obećanja, blokade i opstrukcije koje dolaze iz Republike Srpske. Zvizdić je u saopštenju poručio da je svima u Bosni i Hercegovini potpuno jasno da odgovornost za trenutnu blokadu usvajanja akciza leži na međustranačkom tandemu koji je sastavljen od entitetskih ministara financija koji ne dolaze iz SDA ili Saveza za promjene, nego upravo iz SNSDA i HDZ-a. Ambasada Velike Britanije u Bosni i Hercegovini jasno je poručila da Narodna skupština Republike Srpske nema nadležnosti da donosi odluke o vanjskoj i odbrambenoj politici, kao i o pridruživanju međunarodnim organizacijama kao što je NATO. Ta pitanja su isključiva nadležnost institucija na državnom nivou Bosne i Hercegovine, istaknuto je u odgovoru ambasade Velike Britanije na upit agencije FENA u vezi sa odlukom zastupnika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji su usvojili rezoluciju kojom se definira neutralnost RS-a u odnosu na postojeće vojne saveze.
U rezoluciji koja je glasovima vladajuće većine usvojena u Narodnoj skupštini u noći između 17. i 18. oktobra, također je navedeno da teritorija Republike Srpske ne može biti otuđena na bilo koji način mimo Ustava i zakona, niti joj se može utvrditi i upisati drugo svojstvo. Osim toga, u ovom dokumentu je precizirano da je Republika Srpska opredjeljena da svaki budući status koordinira sa Srbijom kao potpisnicom Dejtonskog mirovnog sporazuma. Zakon o odbrani Bosne i Hercegovine obavezuje relevantne institucije da provedu aktivnosti neophodne za pristup NATO-u, naglasili su iz ambasade Velike Britanije, uz napomenu da je prvi prioritet aktivacija mapa u skladu sa jednoglasnim zahtjevom predsjedništva Bosne i Hercegovine iz 2009. godine. Također iz britanske ambasade su poručili da vlada Ujedinjenog kraljevstva ostaje predana pružanju podrške euroatlantskim integracijama Bosne i Hercegovine sa ciljem njene dugoročne sigurnosti i stabilnosti. Ovo što danas imamo nisu koalicije i partnerstva, ovo je nužda. Ustroj države je takav i nama je partner onaj koji je pobjednik kod Bošnjaka i Srba. Jedino u tom dijelu mogu mešetariti predstavnici Bošnjaka koji mogu izabrati u vlast i onoga ko nije pobjednik kod Hrvata, izjavio je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Upravo je to razlog zbog kojeg se ne ide u izmjene izbornog zakona, naglašava Čović, koji je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, te dodaje da su takvu pogubnu praksu omogućile ustavne promjene od prije 15 godina. Mislim da se to mora mijenjati jer nije dobro za Bosnu i Hercegovinu. Bilo bi posve pogubno za našu zemlju ako se računa da će se dobiti trećina Hrvata iz Goražda, Bihać, Sarajeva u Dom naroda, što bi državu odvelo u pogrešnom smjeru. On je izrazio uvjerenje da prijedlog SDA za izmjenu izbornog zakona Bosne i Hercegovine uopće ne postoji, iako se o njemu u javnosti govori. Još uvijek niko nije vidio taj dokument, a cijela strategija se svodi na to da se uticaj hrvatskog naroda smanji u Federaciji Bosne i Hercegovine. Najvažnije je zadržati sadašnje stanje statusa quo oko izbornog zakona, te sa druge strane pokušati podijeliti HNS, što im ne ide baš najbolje. To podržava i jedan dio međunarodnih zvaničnika koji to gledaju u sklopu demokratizacije političke scene, što već postoji među Srbima i Bošnjacima. Čović je dodao kako je ideja Sarajeva da se uspostavi nova alijansa, platforma u kojoj ne bi bilo mjesta za Hrvate. Obavještajne i paraobavještajne strukture Čović je optužio za plasiranje informacija kako su BH Hrvati na strani Rusa, a da on zagovara interese Moskve. Također je odbacio mogućnost da rezolucija Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti ovog BH entiteta zaustavi aktiviranje mapa na putu u NATO. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine stupa u generalni štrajk od 6. novembra. Kako je najavljeno na današnjoj konferenciji za novinare, procedura za organizovanje generalnog štrajka kreće od ponedjeljka 23. oktobra, kada će pripremiti sve dokumente i poslati ih Federalnom ministarstvu zdravstva, kao i najavu štrajka u pisanoj formi. Također potrebno je 10 radnih dana da se provedu sastanci mirovnog vijeća i sve ostalo što je predviđeno zakonom. Ljekari su poručili kako su čekali godinu dana na potpisivanje kolektivnog ugovora te upozoravali na mogući štrajk, ali su čekali sa nadom da će se nešto riješiti. S obzirom da do toga nije došlo, primorani su na ovako radikalnu akciju. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik SDA Bakir Izetbegović poručuje danas u Sarajevu da trebamo naći pravi odgovor jer Evropa ne pripada samo hrišćanima. Učestvujući na tribini o temi Bošnjaci, evropski muslimani između islamofobije i ekstremizma u organizaciji asocijacije Fatma, Izetbegović je kazao da je današnja tribina inicirana izjavama evropskih predstavnika koji su povrijedile muslimanke i muslimane u Bosni i Hercegovini i Evropi. Mi trebamo naći pravi odgovor jer Evropa ne pripada samo hrišćanima. Kada biste iz kulture i onoga što smatramo dakle, identitetom Europe, bitnim odlikama Europe, izvukli komponentu koju su unijeli muslimani, ne bi bilo kulture evropske kako je danas znamo. Izetbegović je naglasio da muslimani moraju naći odgovor jer je ovo njihov kontinent, naročito Balkan. Osvrnuo se i na to da se muslimani dovode u vezu sa gotovo svim terorističkim napadima u Europi, kazavši da, nažalost, islamski ekstremisti daju materijal za takva tumačenja. ISIL-u je cilj da zarati muslimane sa ostatkom svijeta.
oni to namjerno rade i daju materijal, gorivo za ovakav jedan i ovakve izjave kakve imamo islamofobne i ovakav jedan odnos, ali oni su jedna apsolutno manjina u islamskom svijetu i ova tiha većina treba da nađe odgovor. Podsjetio je da u Europi živi 30 miliona muslimana koji treba da nađu formulu suživota sa hrišćanima i ostalim evropljanima. Predsjednica asocijacije Fatma podsjetila je da asocijacija 2,5 decenije radi na humanim aktivnostima, edukacijama i jedna od njih je i današnja tribina. Danas su tu žene iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i mi želimo da one dobiju jasniju sliku o toj tematici i da to prenesu na svoj teren kako bi skinuli ovu etiketu koja se u zadnje vrijeme nameće Bošnjacima u Bosni i Hercegovini. Sa ovom temom istakla je žele poručiti da ne samo Bošnjaci nego i Bošnjakinje ne mogu biti između čekića i nakovnje. Austrijanac Jozef Fritzl, koji služi doživotnu kaznu zatvora jer je držao svoju kćerku u zarobljeništvu, silovao je više od 3000 puta i napravio 7 djece. Imao je tajni podrum koji se nalazi u gostinskoj kući. Tajne prostorije otkrili su građevinski radnici. Predsoblje sa stepenicama koje ne vodi nigdje otkrivene su iza zida tokom inspekcije, koja je zatražena jer vlasnik nikada nije dobio dozvolu za izgradnju ovog objekta. Kuću je iznajmio muškarac Helmut L. koji je rekao kako je kuća puna šupljina i prostorija. Kuća je zgorjela 2 puta u požarima dok je bila u vlasništvu Fritzla, pa ga je policija istraživala jer su sumnjali da je piroman. Prema tvrdnjama mještana, gostinska kuća Sistren nikada nije istražena pravilno. Novi vlasnici druge kuće horora u kojemu je kćerka bila zarobljena su Herbert i Ingrid Houska, koji su je kupili za 160.000 eura. Renovirali su je i pretvorili u 10 stanova koje iznajmljuju. Podrum u kompleksu u kojem je Elizabeth bila zarobljena je zabetoniran i ne smije se iznajmljivati. U nastavku slijede i ostale vijesti iz svijeta koje su obilježile današnji dan. Napadač naoružan nožem ranio je nekoliko osoba u Minhenu, ali niko nije pretrpio povrede opasne po život, saopćila je danas njemačka policija. Policija je pozvala građane u oblasti oko trga Rosenheimer da ostanu u kućama nakon ovog incidenta. Napadač je uspio da pobjegne sa lica mjesta. Njemačka policija je saopštila da je uhapšena osoba koja je osumnjičena za napad nožem u kojem je jutros u Minhenu ranjeno 4 ljudi. Uhapsili smo osumnjičenog, ali još uvijek ne znamo da li je on počinilac, kazao je Markus da Gloria Martins, portparol minhenske policije. Najmanje 52 egipatska policajca i regruta su ubijeni i još 6 je ranjeno u pucnjevi u petak tokom racije po skrovištu sumnjivih militanata u zapadnoj egipatskoj pustinji, saopćili su u subotu 3 sigurnosna izvora. Izvori su javili da je u petak navečer u puškaranju ubijeno najmanje 30 policajaca. Egipat se bori protiv pobune skoncentrisane na Sinajskom poluotoku sa 2 velike grupe, među kojima je i ogranak takozvane Islamske države, u kojoj je ubijeno na stotine pripadnika snaga sigurnosti od 2013. godine. U Brazilu je uhapšeno 108 osoba u sklopu najveće operacije protiv pedofila u Latinskoj Americi, saopćila je brazilska policija. Osumnjičeni su uhapšeni u 24 brazilske države i prijestolnici Braziliji. Brazilski ministar pravosuđa izjavio je da su uhapšeni bili dio lanca koji je putem kompjutera i mobilnih telefona razmjenjivala pornografske fotografije djece. Operacija je izvršena na kraju 6-mjesečne operacije u kojoj su učestvovali zvaničnici američkih i evropskih imigracionih službi. Istražioci su pronašli više od 15.000 fajlova sa veoma uznemiravajućim materijalom. Među uhapšenima su penzionisani policajac, državni službenici i osobe zadužene za mlađe generacije u fudbalskim klubovima. Peru je posljednja zemlja u nizu u Latinskoj Americi koja je dopustila upotrebu marihuane u medicinske svrhe. Za legalizaciju proizvodnje, uvoza i prodaje marihuane glasalo je 67 poslanika Kongresa Perua, dok je 5 bilo protiv. Poslanici su ukazali da je ta odluka donijeta u cilju unapređenja kvaliteta života više hiljada pacijenata. Odluku je podržao i predsjednik Perua. Čile i Kolumbija su također dopustile upotrebu marihuane u medicinske svrhe, dok je Uragvaj 2013. godine postao prva država Latinske Amerike koja je omogućila rekreativnu upotrebu marihuane.
I za kraj ćemo vremenu, sutra u jutarnjim satima u zapadnim područjima Bosne pretežno oblačno vrijeme, a u ostalim dijelovima malo dumireno oblačno i sunčano. Poslije podne jače na oblačenje sa zapada, u Krajini i Posavini će usloviti kišu. U ostatku zemlje padavine se očekuju do kraja dana ili u večernjim satima. Uz kišu mogući su i pljuskovi sa grmljavinom. Intenzivnije padavine se očekuju u noći sa nedjelje na ponedjeljak. Vjetar umjeren do pojačan južnog i jugozapadnog smjera, jutarnje temperature od 6 do 12, na jugu od 11 do 15 stepeni. Najviše dnevna sutra od 18 do 24 stepene. Toliko u Obeninfu, nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenja!